Zbog najavljenog lepog vremena koje će pratiti i visoke temperature, letnja sezona kupanja na obrenovačkim bazenima biće nastavljena i nakon 1. septembra. Pratit ćemo vremenske uslove i dokle god nam budu dozvoljavali, sezona će trajati, tako da bit će neometano funkcionisanje bazena, vrši se kontinuirano kontrola vode i svi uslovi su također nastavljeni i ispunjeni za rad. Novina je i što će doći do izmene termina korišćenja bazena. Termin će biti nešto skraćen, znači umjesto od 10 do 19 kao što je bilo, bit će od 10 do 18, a zašto? Zato što dan je skraćen, znači već u 7:30 je mrak, od 7 sati je već nešto hladnije, tako da mi smo rešili da to bude do 18 časova, nakon toga će ići škola plivanja, znači neće biti od 19, nego će biti od 18 časova, znači da opet i deci bude donekle toplije vreme. Sa obrenovačkih bazena podsjećaju da će i večeras biti organizovano noćno kupanje u terminu od 22 časa do 1 sat posle ponoći. Ja očekujem također jedan dobar odziv kupača kao što je to bio i do sada. Eto, svi uslovi su tu, kažem, voda je topla, već je sad negde oko 26 stepeni, ali s obzirom da idu topli dani, ona će biti sigurno još znatno viša, tako da ja pozivam sve naše korisnike, ljubitelje bazena i plivanja da dođu i i do kraja ove sezone budu redovni kao što su bili. Tokom prva dva meseca, koliko traje letnja sezona na obrenovačkim bazenima, odziv kupača je bio i više nego zadovoljavajući. Moram se zahvalim našim korisnicima s obzirom da smo samo u mesecu julu imali prodato 30.000 ulaznica. Naravno, malo nas je sačekalo lošije vreme u drugoj polovini avgusta, tako da je, da kažemo, neka statistika pokazala da kad god je bio povoljan dan za kupanje, bilo otprilike u proseku 1.000 kupača dnevno. Produžena sezona na obrenovačkim bazenima trajaće dok vremenske prilike to dozvole.